Dobar dan, ja sam Borna iz Auto Zubaka, a ovo je Renault Megane iz 2021. godine s dizelskim motorom snage 85 kW, to je 115 konjskih snaga i prijeđenih 82 000 km. Od opreme valjalo bi izdvojiti prednje i stražnje parking senzore, kameru za parkiranje, zatamnjena stražnja stakla, električno sklopive retrovizore, aluminijske naplatke 16 cola, LED svjetla i svjetla za maglu, a iz unutrašnjosti izdvajam kožni multifunkcionalni volan, digitalni kokpit, tempomat, dodirni ekran s navigacijom, automatski klima uređaj, dva USB priključka i AUX, naslon za ruku i oba sjedala podesiva po visini. Straga, imamo ventilacijske otvore i također dva USB priključka. Te je stražnja klupa priklopiva. A ovako izgleda prtljažnik. A ukoliko vas zanima vozilo i više informacija o njemu, obratite nam se u najbližoj poslovnici Auto Zubaka ili nas kontaktirajte na broj 0800 54 32.